الله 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 الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji je propisao da se nasilje ne smije činiti nikome osim onome koji sam čini nasilje i koji je iz svoje neizmjerne mudrosti i blagodati prema vjernicima odredio da sretni završetak pripadne bogobojaznima. Molim njega uzvišenog da proširi moja prsa i da učini da moj jezik tečno priča kako bi vi razumjeli ono što vam želim reći na ovom dersu. I na samom dersu molim Allaha uzvišenog kao i na početku svakog dersa da spusti svoj mir i blagoslov, salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu porodicu, na njegove drugove i one koji budu slijedili njihov put do sudnjega dana. Na prijethodnom predavanju počeli smo govoriti o pravilima islamskog sjela. Dakle, već na prijethodnom predavanju govorili smo da potreba za sjelom kod muslimana jeste velika i kada su je osjećali ashabi koji su najbolji dio ummeta poslanika sallallahu alaihi wasallam, kada su rekli poslaniku sallallahu alaihi wasallam, kada im je htio skrenuti pažnju da ne sjede i ne sastanče po putevima, pa su onda oni rekli: Ja Rasulallah, la bud min međalisina natahaddatu fiha, o Allahov poslaniče, mi moramo imati sastanke, moramo imati sjela gdje ćemo pričati. Pa gdje smo mi u odnosu na ashabe i kažemo onaj koji smatra da ne treba se sastajati sa muslimanima, ne treba sjeliti sa muslimanima, taj ima jedan od dva izbora, ili da uzme stado koza i ovaca i, kao što stoji u hadisu, vrha planine da se dočepa i da ne srijeće tamo ljude, pa tako neće ni imati potrebu ni da sjeli, jel tako? I nema s kim sjeliti osim sa kozama i ovcama i sa svojim stadom, ili da mu klanjamo dženazu sad unaprijed na vrijeme, pa jel, jer njegovo srce će svakako umrijeti ako se ne bude družio sa muslimanima. Međutim, da bi to druženje bilo korisno i da bi mogli reći nekom ili kritikovati ga kada ga sretnemo na ulicu, da ga pitamo: prate, gdje si ti? Razumiješ li ti bosanski jezik? Kaže: razumijem. A jesi ti vjernik? Jesam. Voliš li Allahovu vjeru? Volim. Voliš li da slušaš o Allahovu vjeri? Volim. Pa gdje si ti mi svake subote, svakog petka ili svake srijede? Recimo, imamo ders. Pričamo o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Da bi imali obraza takvog da sretnemo, da mu kažemo, dakle, to samo sjelo na koje pozivamo takve ljude mora da bude zasnovano na principima Kur'ana i Sunneta. Odnosno da njemu ima koristi, a ne štete. Da čovjek sa tog sjela izađe bolji, bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, a ne gori i dalji. Da čovjek sa tog sjela bude bliži džennetu, a ne džahennemu, kada izađe sa njega. Pa smo počeli sa pravilima i na prijethodnom predavanju naveli smo, dakle, da se prvo treba pronaći društvo, hajrli društvo. I to je ono najpreče. Kad se nađe hajrli društvo, treba se naći i hajrli mjesto. Kad se nađe hajrli društvo i hajrli mjesto,
onda šta ostaje, idemo na samo druženje. Jel tako, našao si hajli društvo, dogovorili ste se za mjesto i sada idemo sa pravilima. Čovjek treba prilikom dolaska na sjelo da pozdravi društvo sa kojim će sjeliti, sa kojim pozdravom? Sa dženeckim pozdravom. Sa pozdravom muslimana, kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ifšau salam, wa at'imu ta'am, wa sallu bil lejli, wa nasu nijam, tadhulun al džennata bis salam. Kaže, širite selam, hranite gladnog, klanjajte noću kad drugi spavaju i učite ćete mirno, dakle bez problema, u džennetu. La tadhulun al dženna hatta tu'minu. Nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali. Wa la tu'minuna hatta tahabu. A nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. A hoćete li da vas uputim na djelo koje ako ga budete činili, međusobno ćete se voljeti? Kažu ashabi, uputi nas, Allaho poslaniče. Kaže, širite selam jedni prema drugima. Dakle, sramota je da čovjek uđe u društvo gdje su većina muslimani i on je sam musliman i prve riječi koje izgovara jeste pozdrav kojima se pozdravljaju ovdje Švedi na ulicama ili u svojim organizacijama, hej. Ili pozdrav koji nije u osnovi propisan vjerom, merhaba. Ili ehlen wa sahlen. Ili bujrum. I tako dalje, i tako dalje. Prvo, šta se naziva na sjelo kod muslimana jeste assalamu alaikum. I to je najkraća verzija. Najosnovnija verzija. Ne može čak da se kaže ni assalam. Nego assalamu alaikum. Ili assalamu alaikum wa rahmatullah. Ili najduža i verzija sa najvećom nagradom assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakle, onaj koji ulazi na sjelo naziva selam. Pa makar na tom sjelu bio samo jedan musliman, a svi ostali nemuslimani, opet kada ulazi, kaže assalamu alaikum i onda upućuje pozdrav ljudima nemuslimanima, onakav kakav dolikuje njima, kakav oni primaju pozdrav, a ne kosi se sa šerijatskim propisima. Nažalost, mi danas vidimo potpuno drugačiju sliku. Muslimani sjele, većina su muslimani, i tu bude jedan nemusliman. I ulazi čovjek i prvo kaže dobar dan, ili zdravo, ili hej. I tek onda, i to ako ima hrabrosti, da kaže assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Samo zbog tog jednog nemuslimana koji je tu. Pa jel preče da mi tome čovjeku pokažemo islam, ili smo njemu dozvolili da on, ili kako to neko izopačeno navodno poštivanje, on u stvari svija nas preobratio da se pozdravljamo i naučio da se pozdravljamo njegovim pozdravom. Dalje, kad ulazi jedan insan, zakasni na sjelo, ili uđe posljednji, on naziva selam. Jel tako? Onaj koji stoji, dužan je da nazove selam onima koji sjede. Onaj koji hoda, dužan je da nazove selam onima koji stoje. Dakle, on naziva selamu alaikum, i ako se radi o predavanju, ako se radi o halki Kur'ana, da li su dužni svi da odgovore na selam? Ne. Dužan je da odgovori onaj koji vodi sjelo. Ili ako jedan odgovori iz tog sjela, obaveza sa ostalih spada. To je kao da su svi pojedinačno odgovorili njemu na selam. Ili čovjek treba posebno da vodi računa kada dolazi na ders. Par puta sam zatekao, ders u toku, čovjek ulazi, zakasnio je, možda je vjerovatno, pretpostavljamo, brati musliman, imamo lijepo mišljenje o njemu, zakasnio je iz opravdanog razloga, ali ulazi i ide od čovjeka do čovjeka i assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh, i selami se.
sa svima redom, je li tako? Ometa koncentraciju. Možda proteknu dva, tri hadisa ili ajeta dok predavač drži, ljudi ne obraćaju pažnju na predavača, već obraćaju pažnju na njega. Je li tako? Prema tome o tim stvarima treba voditi računa. Dobro. Došli smo na sjelo, poselamili smo se, sjeli smo. Davanje prednosti u govoru na sjelu onome od koga se može više okoristiti. U čemu? Okoristiti se u pričanju o Ligi šampiona, koji tim je pobjedio, koji će pobjediti, koliko je revanš, koji igrač je skuplji od kojeg, gdje će preći igrač u koji klub, koji mobitel je proglašen za najbolji mobitel prošle godine, koji auto je auto godine. Jel o tome pričam? Muadh ibn Jabal, iyaka wa kullu jalisin la yafiduka ilman. Kaže Muadh ibn Jabal, za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovo je čovjek najučeniji iz moga ummeta o propisima halala i harama. Kaže, čuvaj se svakog druga sa kojim sjediš, a od koga ne možeš da pokupiš znanje o vjeri. I nažalost, na našim sjelima pravilo je da priča onaj koji ima najduži jezik, a ne najdužu pamet. Pogledajte sad. Pratite malo vijesti šta se širi među narodom. Najpopularniji danas su oni koji znaju najviše viceva. I sjedne u vrh sofre i vic do vica. I samo sa strane čuješ kako se kesare, kikoću, deru se od smijanja, a smiju se na stvari koje ih vode u džahannam. Ništa tu pametno nema. Ništa, apsolutno. Čak nema vica da nije spomenut neki od grijeha. Neki od grijeha za koji ili u Kur'anu ili sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem je obećana kazna u džehennemu. Zar se zato smiješ? Zar je smiješno u džehennemu pričat? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da znate ono što ja znam, što sam ja vidio, više bi plakali nego što se smijali. Je li tako? I danas, kada se desi neka stvar bitna, više se ne ide kod učenih ljudi da oni prokomentarišu, pa da se to pusti u dnevniku, da to bude na naslovnoj stranici u dnevnim novinama, u magazinima. Je li tako? Da se organizuju seminari, konferencije gdje će se učeni staviti na vrh, da oni daju svoje mišljenje o tome, nego što veću budalu, što glupljeg insana nađu na ulicu da mu približe onaj mikrofon, da mu trpaju usta, to je posjećenija konferencija, sjelo, to je gledanija TV emisija i šta ti ja znam. Pogledajte. Šta god se desi tamo, nekakve mega zvijezde, hitovi, ne znam ja, izmišljaju ime, a ljudi apsolutno nemaju, a intelektualno ne zaslužuju. Ne zaslužuju da djeci iz obdaništa bilo šta kažu. Pogledajte malo. Osvrnite se oko sebe. A je li to bio put selefa? Je li to bio put selefa? Spomenuli smo prošli put imama Malika, koji je sjedio preko 900 učenjaka. Uzmi da si sa svakim učenjakom samo jednom sjeo. Samo jednu noć. To je 900 noći. I da si svaku noć sjedio za redom. 900 noći, koliko je to godina, braće moje? Gotovo 3 godine, braće moje. Gotovo 3 godine, ima Malik. Imam Buhari. Kaže, sjedio sam pred više od 1000 učenjaka i svi su govorili da se iman sastoji od dijela i od vjerovanja u srcu.
Kaže, sjedio sam preko više od 1000 učenjaka. Ali sa kim je sjedio Imam Buhari? I pazite sad, Imam Buhari sjedi kod Ishaka ibn Rahoje, velikog učenjaka u hadisu i fiku. I pazite, nije tu mogao da priča svako, nego su pustili da priča Ishak ibn Rahoje. Ali pazite, od jednog sijela, od samo jednog sijela sa Ishakom ibn Rahojom, i samo iz poštovanja toga edeba da učeni priča, da ostali slušaju, danas mi imamo toliku korist toliku da nam sa tog sjela dolazi knjiga koja nam objašnjava kako da dođemo do dženeta. Samo sa tog jednog sjela. Sio Imam Buhari u halku kod Ishaka ibn Rahoje i kaže Ishak ibn Rahoja, kaže, lau ahadtum fi džem'i sahihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada bi neko od vas, kaže, uzeo, prisutnima se obraća, da sastavi, kaže, kitaben muhtasiran fi sahihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Jednu kraću zbirku hadisa, sahih hadisa od poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kaže Imam Buhari, fa waqa dhalika fi qalbi. Pa kada je on to izgovorio, ta ideja primila se u mom srcu. Pa sam uzeo da sastavljam sahih hadise poslanika sallallahu alaihi wasallam. Samo od jednog sjela pogledajte koliko se ummet okoristio. Samo od jednog sjela. Je li tako? Dalje, poslanik sallallahu alaihi wasallam davao je priliku ljudima od kojih je mogao nešto da nauči i da kažu nešto. Poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa svojim ashabima sjelio na sjelu da dogovore taktiku, koju će ratnu taktiku, kako postaviti, napraviti, organizovati vojsku koja će stati mnogobrojnijoj, nadmoćnijoj, naoružanijoj vojsci i da odbrane Medinu. Dolazi 10.000 mušrika, saveznika, napadaju Medinu. Stigla vijest do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ashabi sad daju planove. Međutim, javlja se jedan ashab koji nije u osnovi bio od Arapa, ali koji je imao i donio jednu posebnu taktiku koja je bila praktikovana u njegovoj zemlji. Kako su se branili manje organizovanije vojske, kako su branili svoja utvrđenja i svoje gradove od mnogo nadmoćnije vojske. Javlja se Selman el-Farisi radijallahu ta'ala an i daje plan poslaniku sallallahu alaihi sallam. Kaže, kod nas bi ispred grada ili mjesta iskopali veliki kanal, jamu. Jel' tako? Dovoljno duboku i dovoljno široku da ne može konja nigde preskoči. I mi bi stajali sa jedne strane, oni bi stajali s druge strane. Kada bi neko pokušao da pređe, lahko bi, jel, ga savladali. I samo zbog te rečenice i zbog te ideje od čovjeka koji je imao znanje u tome, muslimani Medine su odbranjeni. I danas imamo ovo što imamo. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao živ, ashabi ostali živi, vjera ostala da napreduje. Jel tako? Od jednog sjela. Ostavite se sjela sa ljudima od kojih možete samo džehennem da zaradite. Kaže Sufjan al-Thauri, taj sam primjer spominjao u dersu o islamskom bratstvu, kaže, sretnem jednog čovjeka. Pa kaže, zbog tog susreta sa njim i sjela sa njim, kaže, moj mozak ostane čistar i bistar mjesec dana nakon tog sjela. E, na takva sjela musliman treba da dolazi. I vjernik treba da dolazi na takva sjela. A ne na sjela kada izađeš s tog sjela, ne znaš jesi li čuo više viceva o bludu ili o alkoholu ili o kamati ili o ismijavanju vjere. Ne znaš. Dobro,
Dajemo sad priliku da pričaju oni učeni. Međutim, nekad i učeni znaju šutjet i pustiti da sjelo prođe, da se na tom sjelu ne spomene ni jedan ajet, ni jedan hadis i da se ni jednom ne spomene Allahovo subhanahu wa ta'ala ime. Znajte, braćo, zato mi svako sjelo počinjemo sa bismilom, sa zahvalom Allahu subhanahu wa ta'ala, sa salavatom na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu kojeg bilježi imam Ahmed, svako sjelo na kome se sastane određeni broj ljudi, a na kome se ne spomene Allahovo ime, takvo sjelo na sudnjem danu bit će prekriveno tugo. Dakle, svako sjelo je propalo na kome se ne spomine Allahovo subhanahu wa ta'ala ime. Kako se može spomenuti Allahovo ime? Prvo spomene se neki ajet. Spomene se neki ajet. I trebalo bi na svakom sjelu spomenuti bar jedan ajet. Da bi ušli u hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kome kaže nema tog skupa koji se sakupi da bi se na njemu čitala ili učila Allahova knjiga, a da Allah subhanahu wa ta'ala na tako sjelo ne spusti smirenost, da ne spusti svoj rahmet, svoju milost, da ih meleki ne ogrnu svojim krilima i da ih Allah ne spomene kod onih koji su kod njega. Dakle, svako sjelo, braćo, gdje se sakupe muslimani i pročitaju, prouče bar jedan ajet, Allah spominje takvo sjelo i te ljude kod meleka. Zamislite kakva je to čast da te Allah spomene. Šta misliš ti sad, vratiš se kući i upališ TV i tamo kralj Švedske. Intervju s kraljem Švedske. Jel' tako? I ti si nekad imao čast da u taksi povedeš ili njega ili nekog od članova njegove familije, zato što ti imaš taksi firmu. I pitaju kralja Švedske na TV-u da li imaš neki poseban detalj koji ti je ovako ostao specifičan u sjećanju. I on kaže, ima jedan detalj koji mi je posebno ostao drag, jel tako? I spomene događaj iz vožnje kod tebe u taksi. I spomene tebe. A ti brže bolje uhvatiš telefon da uhvatiš da snimaš to, da ako još jednom spomene da imaš na telefonu kralj Švedske te spomenuo. Jel tako? Pa gdje god odeš ti puse, pogledajte, kralj Švedske mi spomenuo. Jel tako? A mi te stavimo u vrh sofre. I onda te znamo, ne znamo te više ni po imenu, ni prezimenu, zaboravimo. Kaže, to je onaj što ga je kralj Švedske spominjao, ako se sjećate, kad se vozio s njim u taksiju. A zamislite kad te Allah spomene, gospodar svjetova. A na tebi je samo da dođeš na sjelo i da proučiš inna ata inakel. Evo, ne znaš više od sure, znaš inna ata inakel keuther. Maša Allah. I proučiš taj ajet. Jel' tako? Ali iskreno ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili ono što posebno treba čovjeka da zabrine, pazite, braćo moje, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svome govoru nikada nije pogriješio. Kada je u pitanju vjera. Kada bi sjedio sa ashabima, on u svojem govoru nikada nije počinio neki grijeh. Ni manji, ni veći. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Abdullah ibn Omer, hadis kojeg bilježi imam Tirmidi. Kaže, brojao sam na jednom sjelu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem 100 puta je zatražio oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Rekavši, Rabbi gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Pazite, Abdullah ibn Omer, pazite ashaba koliko su bili precizni. Dakle, on je slušao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ne da ga je slušao, nego brojao koliko će puta da govori istigfar na sjelu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve koliko mi na svojim sjelima kažemo astaghfirullah. Allahu oprosti. A nismo bezgriješni. Nismo bezgriješni. Mi što zinemo danas, strah je čovjeka da nije izgovorio neki grijeh. Što zine?
A kad izgovorimo prosto proširenu rečenicu, tu sigurno ima nekog lapsusa. A složenu rečenicu, rijetko koja prođe da nema neki veliki grijeh. Hajde što ne izgovorimo stahfirullah tokom sjela. Zaboravi se čovjek. Ali na kraj sjela ne proučimo dovu. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Što je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek na kraju sjela. Ako bi zaboravio da kaže stagfirullah u toku sjela, uvijek na kraju sjela svako je dužan da prouči ovu dovu. Nemoj sad da pitam ovako pojedinačno ko ne zna ovu dovu. Ko je nije znao do danas, neka je nauči. Jer haram bilo svakom ko izađe sa ovog dersa, sazna za ovaj propis, a ne nauči ovu dovu. Jer rekli smo da mi smo u potrebi za sjelo. Nekome je strast da sjedne sa braćom muslimanima. I to je pozitivna strast. Ne sjedi u kafanu. Ne sjedi sa bludnicama. Ne sjedi za kockarski sto. Sjedi sa braćom muslimanima. Jel' tako? Ali moraš naučiti ovu dovu. Da bi izašao sa sjela čistog, inša Allahu Teala, srca. I oprošteni ti grijesi koje si počinio eventualno na tom sjelu. Ono što je zabranjeno na sjelu jeste da kažemo čovjeku, ovako, svako je zauzeo svoju poziciju, da dođemo i da kažemo čovjeku, hajde ti ustani, sad dolazi jedan drugi insan, ti ustani, nekom sjedne na tvoje mjesto. Buhari i Muslim bilježi hadis od Ibn Omara kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mrzio da čovjeka podignemo sa mjesta, a da na njegovo mjesto stavimo nekog drugog. Od Enesa ibn Malika radijallahu anhu se prenosi da je rekao, nama nema i nikad nam nije bio niko draži od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali kada bi on ulazio, niko od nas ne bi ustajao sa mjesta i pomjerao se, zato što smo znali da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem mrzio. Je li tako? Ima situacija kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustajao ljudima kada ih je dočekivao. Ovu meselu je podrobno objasnio šejhul Islam ibn Tejmije. Ukratko, kada čovjek dolazi iz daleka ili dugo je bio odsutan, nema smetnje u tome čovjek kad uđe da mu se ustane i da se, jel, zagrli. U tom slučaju nije zabranjeno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i krimetu. Također, rekao je za Sa'd ibn Mu'adha, kumu li sejidikum, ustanite i pozdravite ovog gospodina. Ali to se radi u posebnim situacijama kada čovjek dolazi iz daleka. Dođe sad neki šejh iz Medine da drži nama predavanje, jel tako? Došao s puta, umoran, mi svi ovdje se otegli, noge pustili, on ulazi mi, selam, nas mi, znamo mi za hadis, znaš, ne treba mi da ustajemo. Nije, to nije od edeba. Još jedna mesela koja je vezana za ovu jeste kada čovjek ima neko svoje mjesto. Ovo se odnosi i na sjelo i u džami, u saf. To je mjesto, tu sjedio je sat vremena, sat i po vremena i dođe mu nešto da mora na kratko da obavi ili da zamijeni abdest, ili da ode da obavi nuždu, ili ga zove neko na telefon pa ne može da se javi ovdje, jel tako, nego izađe vani da se javi na telefon. Dakle, za neku kratku potrebu, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idha qama ahadukum min majlisihi thumma raja'a ilayhi, kada neko od vas ustane sa svoga mjesta, a zatim se posle kratkog vremena vrati, fa huwa ahaqqu bihi, on je preči da se vrati na to mjesto. Dakle, ne imaš pravo da sjedneš na njegovo mjesto. Ili ako misliš da je možda otišao, da se više neće vratiti, pa sjedneš na njegovo mjesto. Kada se on vrati, ti moraš da se skloniš sa toga mjesta. Imam Nevovi kaže da ulema, učenjaci šafijskog mezheba, smatraju da je obaveza da se taj čovjek skloni. I ti postupiš po hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, priđeš, kažeš, to je moje mjesto. Kaže imam Šafij, bez obzira da li si na to mjesto ti ostavio nešto, obilježio, recimo kapicu skineš pa ostaviš, ili onu neku maramu, ili ostaviš
knjigu, bilo šta da obilježiš to mjesto, nema pravo neko da ti to sklanja i da sjedne. Makar se radilo u prvom safu na džumi. Dođe čovjek 2 sata prije da pokupi nagradu. Sjedne u prvi saf, uči Kur'an. I 5 minuta prije zana dođe mu, mora abdest da promijeni. Insani smo, je li tako? Ode, promijeni abdest, ostavi tu kapicu i dođe neko, počne se ezan, počne ezan, neko dođe ono, spavao do 10 minuta prije zana, ustao, uzeo abdest, još mu oči se nisu otvorili, ulazi, vidi prazno mjesto i pravac na njega. I uzme onu kapu i skloni tamo i zauzeo on prvi saf. Hoće nagradu. Je li to ispravno? Ne samo islamski da nije ispravno, nije logični ispravno. Logički nije ispravno. To je bezobrazno. To je bezobrazno. Tebi je, na tebi je da se vratiš ovaj hadis, bilježi muslim. I da ga posjetiš na ovaj hadis i da je obaveza da ti se skloni sa tog mjesta. Da je obaveza da ti se skloni sa tog mjesta. Imam Malik kaže da je ovo mustehab, ali u svakom slučaju mjesto je tvoje. I ako uzmemo da slijedimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako je po malikijskom mjestu mustehab, na njemu je ako voli sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se skloni. Isto, negativna pojava u safovima. Također i na sjelima. Čovjek dođe zadnji. Zadnji. I ljudi su jel sjedili ono dok se proučio ezan i tu je bilo malo šupljina u saf. On je stajao pozadi. Jel tako? I sad kad pođe i kamet, ljudi ustaju, on brže, bolje i kroz ljude gura se i gura ljude iz safa. Meni se desilo par puta da čovjek uđe u saf i pođe se gurati, ja napustim prvi saf i izađe. Pa nisam ja u namazu da se bijem s tobom. Ne mogu ja da se skrušeno da molim Allahu subhanahu wa ta'ala svaki put kad ustanem sa ruku, osjetim tvoj lakat u rebra. To je bezobrazno. Dakle, tu nema nagrade. Poslije ćemo govoriti šta znači bi huzuriti nekog na sijel. Ej, sad ono, vi bi najradije da se ova tačka preskoči ili da se ne snima. Ili reći ćete Mustafi posle ovoga izreži ovo da možda će i Hanume naše gledati. Je li tako? Ali mi ne smijemo znanje kriti. Pa makar bilo i na našu štetu. Je li tako? Kaže ovako. Neotkrivanje detalja ili tajni sa sjela. Zabrana otkrivanja tajni sa sjela i sa sastanaka. Hadis kojeg bilježi Al-Mundhiri u At-Targhib wat-Tarhib, a Šejh Albani ga ocjenjuje sahihom, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Idha hudith al-insanu bi hadithin wal muhaddith يلتفت حوله فهو امانه." Kaže ako neki insan, ako se nekom insanu bude nešto govorilo, nešto mu se bude govorilo, a onaj koji mu to govori okreće se oko sebe da vidi da li nema neko u blizini, jel? To što se priča tome insanu jeste emanet. Dakle, ostaje kod tebe. Ukoliko pronevjeriš taj emanet, uzeo si na sebe jednu osobinu munafika. Spomenut u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jednu od 4 osobine ili znakova da je čovjek munafik. Je li tako? Onaj koji, kada mu se nešto povjeri, on iznevjeri. On još nije zatvorio vrata kako treba. On zove ženu da joj kaže šta je rečeno. A ovo posebno važi za žene. Zato što ženska sjela su od posebnog emaneta, jer žene koje su pokrivene na sjelo sa muslimankama mogu da odlože svoje hidžabe, jel tako? Dakle, može se vidjeti dio tijela koji ne smiju gledati stranci muslimani, mogu gledati sestre muslimanke, jel tako?
Što kaže meni, jedan brat kaže da Allah oprosti, kaže mi svi znamo čija žena ima sve zube, čija žena nema zube u dolnoj vilici, čija žena ima zlatan zub. Kako znate? Zato što taj emanet prisutne žene prenose svojim muževima. A nažalost i žene znaju čiji muževi imaju zlatne zube, čiji muž je visok toliko, čiji muž je malo deblji itd. itd. I ko je kome na sjelu rekao ružnu riječ? I ko se zaplakao na sjelu? I ko je digao glas na sjelu? Sve se zna. Čak nekad žene budu obavještenije o sjelu nego muškarci. Ponekad ti na sjelu dođeš, malo ti se prispije tam vamo, dođeš kući, žena ti sve ispriča šta je bilo na tom sjelu. Podsjetite, jel? Mi dogovaramo u jednom džamatu, u jednoj organizaciji, dogovaramo plan i program rada. I mi smo dogovorili neki opći oblik, nismo u detalje kad će šta biti. Jel tako? Sutra dan, brat me pita, brate, po onom rasporedu ja meni ne odgovara, mogu nešto da zamijenim. Kojem rasporedu? Kaže, pa ja dobio raspored. Kako si ti dobio raspored? Kaže, moja hanuma dobila od te hanume. Mogu li da pogledam taj raspored? Raspored gotov. Sve vremena, sve. Napravile žene raspored meni kako ja trebam da radim i ono što se ja s braćom dogovaram kako braća treba, kako braća odgovara. Žene imaju taj raspored. I vremena i sve. Ja ga još nemam. Kako? Kako? Subhanallah. Ali pazite. Nikad ili rijetko kad se desilo da dođe čovjek kući i da kaže, kad ga žena pita šta je bilo na sjelu. Šta sam sve čuo. A žena još više. Ajde da ja napravim kaficu, sad djeca su zaspala, pa ti meni sve na tenane da ispričaš. A ti sjedneš tamo, a žena jede. Pričaj sad, ko se posvaćao na sjela, je li tako? A ti kažeš, rekao Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kada neka osoba priča drugoj osobi stvar, pa taj koji priča se okreće oko sebe, to je emanet. Pa još kaže, hadis bilježi Mundiri, a šejh Albani ga ocijenio sa jedan. A žena, ma dobro to, pusti to, daj dalje. A ti kažeš, dalje, rekao je poslanik sallallahu alaihi wasallam, ifša us salam, dijelite međusobno selam, nahranite gladnog, klanjajte noćni namaz dok drugi spavaju, ući ćete u džennet sa mirom. Hadis bilježi Ebu Davud. Imali ovi slučajeva danas? Ne. Ha? Ne. Nego klanjao ja iza brata, brat obukao i sijepane čarape. Ha. A to je vijest koja se treba prenijeti hanumi. Ali pazite, posebno treba obratiti pažnju na sjela na kojima se skrene pažnja da se to ne smije prenositi. Ne kažemo, braćo, mi da mi pričamo o opasnim temama. Alhamdulillah. Mi se snimamo, evo, i kamerom, snimamo se i telefonima, snimamo se. Nego, onako, imaju stvari koje nisu za širu javnost. Čisto volimo, eto, volimo da samo mi to znamo. Volimo da samo mi to znamo, ne drugi. Ne zato što je to opasno po društvu, nego zato što je korisno i ako drugi saznaju, neće biti koristi od toga. Je li tako? Hoćemo da sakrijemo dobro djelo. I skrene se pažnja i ti dalje proneviriš. Ili dođeš, prisluškuješ. Upališ telefon, niko ne zna da se to snima i osnova je da niko ne voli da se snima dok se ne kaže ja hoću da te snimam. Osnova je da se ne smije snimati krijući, je li tako? Zbog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Men istama'a ila qaumin wa hum
كارهون لذلك أو يفرون منه سب في أذنه الآنك يوم القيامة. حديث بلجي بخاري كاže ko bude prisluškivao nekoga, a to ti koje on prisluškuje ne vole ili bježe od toga da i taj ne bi prisluškio, kaže na sudnjem danu takvom će se sipati u uši topljeno olovo. Na sudnjem danu. Koliko traje sudnji dan? 50.000 godina. Haj nek ti jednom neko naspe jednu kapljicu topljeno olova uho. Viš koja je to bol? A ne 50.000 godina da se sipa topljeno olovo u uši. I da budeš poznat po tome. Pa Bujrum, snimaj. Snimaj. Dovoljan je ovaj hadis. Da ne govorimo o tome da prisluškivanje muslimana u korist nemuslimana, na štetu muslimana je kufr. Kufr koji izvodi iz vjere. Jedno od 10 stvari koje izvodi iz vjere na kojem je iđma ummeta. Iđma, konsenzus islamskih učenjaka, jedinstven stav. Stav prenosi, iđma prenosi šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab. Da pomaganje nevjernika na štetu muslimana, protiv muslimana je kufr koji izvodi iz vjere. Znao ti za to, ne znao. Znao ti za to, ne znao. A prisluškivanje je jedan od najgorih vidova borbe protiv muslimana u korist nemuslimana. Jedan od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ibn Belta imao je porodicu u Meku. Još uvijek nisu izvršili hidžu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem priprema pohod iz Medine na Meku. Treba da je osvoji. Skupio veliku vojsku, premio je. Samo je pitanje, dakle, trenutka kada će ući vojska muslimanska u Meku i osvojiti je. I ovaj ashab, znajući da u Meki još uvijek njegova familija, članovi njegove familije, piše pismo u kome će obavijestiti mušrike da nailazi muslimanska vojska. Ne da bi izdao, da bi pomogao mušricima da pobjede muslimansku vojsku, nego da se ti nejaki sklone nejač, kako bi zaštitio, jel, članove svoje familije. I to pismo daje jednoj ropkinji i stavljaju u kosu to pismo. I uhvate ashabi tu ropkinju, otvore, vide to pismo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se ta ropkinja likvidira. A taj ashab dolazi Omer i kaže: Allaho, poslaniče, pusti me da mu osjećem glavu. Koliki je to grijeh? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali ovo je bila iznimna situacija za tog ashaba, zato što je taj ashab bio zajedno s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u bici na Bedru. Kaže: nemoj, Omere, možda je Allah pogledao u srca učesnika Bedra pa im je oprostio sve kasnije grijehe. Nemoj ga. Ali svi oni koji kasnije to, poslije toga urade, takvo nešto, protiv muslimana, to je kufr koji izvodi iz vjere. I mi kažem, nas nije strah od snimanja javnog. Najgora vrsta ljudi, špijuna, jesu oni koji dođu, slikaju. Slikaju, ne snimaju govor, nego slikaju i onda idu kao oni vide bili na nekom sjelu gdje je nešto opasno i pričaju svoju priču, izmišljaju. I dok vlasti utvrde da od toga nema apsolutno ništa, da je to potpuna laž, ljudi budu po pola godine u zatvoru, godinu u zatvoru, izgube na živce, izgube zdravlje, izgube njihova familija, izgubi i ti to sve na svoja leđa. Ja jednom predavanju u Göteborgu držim i čovjek, Arap, došao da sluša predavanje na bosanski. Prva stvar koja je, šta? Sumnjiva. Druga stvar, sjeo odmah pored mene. Treća stvar jeste što je zaboravio da isključi ton, zvuk na telefon. Pa kad je sliko ono uradi škljuc, ja se okrenem na telefon kako je bio okrenut prema meni, on ga okrenu ovako. Rekao, brate, što mi slika? Četvrta stvar, laže, kaže, nisam te sliko. Daj mi telefon da vidim. Pa što ti ima da gledaš moj telefon? Evo takvih
Evo, takvih treba, takve treba dobiti Allahu da im kuća bude što dalje od tvoje. Ne oni, nego i kuća i sve. Jer on uzme sliku i sad pazi kakav je moj imidž, jel? Ovako sa strane, možete zamislite kako ja izgledam, jel? Tamo prozor, može da kaže, vidi, ovo je slika iz one tamo pećine iz Tora Bore. Jel tako? Ovo je kad je bio u Tora Bore, ovaj se sad nalazi ovdje u Göteborgu. On jede žive Švede. Jel tako? Priča tamo svoju priču i dok se dokaže da ja nisam taj, jel tako? On uzeo pare, ja završio na ispitivanja, na istraživanja u zatvor, dok se sve to utvrdilo, jel tako? Džemat bio godinu dana bez imama, a on pare potrošio za jedan dan. I posljednja stvar koju ćemo danas uraditi jeste, ili da ostavimo za sljedeći put. Bolje da ostavimo za sljedeći put. Malo je zanimljivije, ovo je stvarno zanimljiva stvar. O ovome moram da pričam. A neću da vam otkrijem tajnu da bi došli, ako Bog da, sljedeći put. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله الله